Pirotski karatist Uroš Mijalković takmičenje turnira Serije A koje je održano u španskom gradu Pamploni završio u prvom kolu. Poražen je od domaćeg takmičara Ibanjeza Sáenz Torre Rodriga sa 1-0 posle jedne vrlo problematične sudijske odluke. U borbama do 84 kg zlato je osvojio Francuz Makamata, srebro Italijan Minardi, a bronzane medalje Kolumbijac Henao i Holanđanin Timerman. U 14. kolu druge ženske košarkaške lige, gimnazijalac Tigar je poražen na gostovanju u Srbobranu od istoimene ekipe 80-62. Najbolje u našem timu bila Jana Dinica, 22 poena i 15 skokova. Bratislava Ignjatović je postigla 13, a Vera Đorđević 12 poena. To nije bilo dovoljno da se izbegne poraz. U narednom kolu, ženski košarkaški klub gimnazijalac Tigar dočekuje ekipu Spartaka iz Subotice. Meč se igra u subotu od 18 sati u hali Kej. Regularni deo prvenstva u drugoj muškoj ligi grupa B košarkaši Pirota završili su na deobi drugog i trećeg mesta sa skorom 3-3 i tako su se plasirali u play-off. Doigravanje počinje narednog vikenda, a naši košarkaši u prvom kolu gostuju u Zemunu ekipi Borca. Pokušaće da osvoje jedno od prva dva mesta koje vode u košarkašku ligu Srbije. Jesenji vice šampion zone Istok, fudbalski klub Tanas Korajić juče počeo pripreme za nastavak prvenstva. Tanas Korajić će biti jači za Luku Filipovića koji je stigao iz Pirotskog jedinstva i povratnike Pešića i Simonova. Prvu trening utakmicu Tanas Korajić igra narednog vikenda u Pirotu protiv ekipe Novoselac iz Novog Sela. Minulog vikenda završena je škola skijanja u okviru Božićne škole 2022. Više od 40 mališana treniralo je na planinarskom domu u organizaciji sportskog centra Pirot, ski kluba Midžor i ski snowboard kluba Stara planina iz Pirota.